U okviru druge muške regionalne lige Zapad 2 odigrana je utakmica košarkaškog kluba Požarevac i košarkaškog kluba Strugari Šumadija. Za igrača utakmice proglašen je Ivan Papić iz Požarevca. Domaći košarkaši su od samog starta utakmice uzeli stvar u svoje ruke, ne dozvolivši gostima da se u velikoj meri razigraju. Odbrana je bila na visokom nivou, kao i šut sa distance kako za 2, tako i za 3 poena. U narednom 6. kolu Požarevljani gostuju u Petrovcu na Mlavi 10. novembra i sastaće se sa ekipom Sloge.